Mi smo glavni za nogo, ajde. Najveći. Najstariji u glavu. Najstariji u glavu. Želi ga da ćemo na vreme. Jeste, da. Taksi mi. Ako smove mogu našli, da nije i priznaju vijek i vjekovami. Bogoslovi, ja visijam nam, blagosloven grijati vojim ja gospodje. Bogoslovi, ja visijam nam, blagosloven grijati vojim ja gospodje. Vesni i smireni i pripadem pokajani zovuše i bojem osnove sva pregriješeni. Ne odvrati tvoju odbijedem i boje si spaseni jer roda hristijanska god. Premudrost prosti uslišim svijetog evangelija mir sjemem. Duhovi tvoje. Pomemo vreme o Jerusalim ješe sam na čeku bilijenja vodi. Ангел Бог Господній цеко лето, коше купи мушаше, води же перелаз яшен, шені води требиваше янтје. Твоје же бити водноославни, християно нашли, на то противни, а да бити в нем, наше скончання века. I u vekove vekova. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, vidu žito, sidu pokrstjatim, svek dan i njih čistnu. Amin, poslavu i čast svetoga proroka Ilije, prinosimo ti, Gospode, se šedre žetvu silu, prenebesni tvoj žetvenik, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vek. I u vekove vekova, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Jako Gospodu pomilovati sja dušam našim. Hvala tebi, Hriste Bože, a po